Jubilarni! Peti! Verovatno nije na planeti, ali u Srbiji je definitivno naj! Festival nove narodne pesme. Lira! Lira 2015. 14. oktobra na sceni Stamenković. U ustanovi kulture Palilula. Nastupiće Asim Brkan, Jovan Mihaljica, Vesna Đoković, Rade Petrović, Snežana Jovanović Šikica, Svetlana Tanasić Big Mama, Mitar Mirić, Dobrivoje Topalović, Bilja Jabuka, Dragan Milošević Čogra, Milanka Aleksić, Raja Đorđević, Toma Blagojević Bađa, Jela Grozdanić, Vlada Ješin, Dušica Tomašević, Slavica Zdravković, Srđan Krsmić, Nikola Branković, Ljubiša Tiša Stanković, Grujica Nikolić, Nemanja Dragićević, Jovan Rala Milenković, Dragan Aleksandrić, Orkestar Zorana Vlajića, Kulturno-umetničko društvo Lira Beograd i voditeljski par Ivana i Sale Janković. Prodaja ulaznica na blagajni dvorane. Očekujemo vas jer znamo vaše očekivanja. Dođite da se svi zajedno pretvorimo u lepo veče i lepu pesmu. Lira! Lira.